Iza tebe je duga igračka karijera, a u nastavku karijere izabrao si pravi put. Kineziološki fakultet, odjel za izobrazbu trenera sigurno ti je pokazao neka, otvorio neke nove vidike. Pa je, međutim, u mojoj 20-godišnjoj jednoj rukometnoj karijeri puno toga sam naučio stvarno od svih stručnjaka koji su me trenirali. Međutim, dolaskom na kineziološki fakultet, to je nešto za mene bilo posebno. Neke nove dimenzije sam vidio o poznavanju i o kondicijskoj pripremi sportaša, o načinu treniranja. Jednostavno za mene to jedan poseban događaj. Samim tim isto tako kad sam diplomirao, rekao sam na tom diplomskom radu kad sam ga branio da je to jedna nova stranica u mom životu koju okrećem i jednostavno sam zahvalan svim ljudima koji su bili na kineziološkom fakultetu, s kojima sam surađivao, koji su mi izlazili u susret i od kojih sam puno toga i naučio.